postanka, 29. i 30. poglavlje. Kada Jakov nastavi svojim putem i dođe u zemlju istočnjaka i ogleda se on, te ugleda zdenac u polju, i gle, kraj njega ležahu 3 stada ovaca, jer su istoga zdenca napajali stada, ali na otvoru zdenca bijaše veliki kamen. Kada bi se ondje skupila sva stada, otkotrljali bi kamen s otvora zdenca i napojili ovce. Potom bi opet stavili kamen na njegovo mjesto na otvoru zdenca. I reče im Jakov: braćo moja, odakle ste? Oni rekoše: iz Harana. I reče im: poznajete li Labana, sina Nahorova? Oni rekoše: poznajemo ga. Upita ih: je li on dobro? I rekoše: dobro je. I gle, njegova kći Rahela dolazi s ovcama. I reče on: gle, tek je podne i nije vrijeme za okupljanje stoke. Napojite ovce i idite ih pasti. Rekoše mu: ne možemo dok se ne okupe sva stada i dok ne otkotrljaju kamen s otvora zdenca, tada napajamo ovce. I dok je on još govorio s njima, dođe Rahela s ovcama svoga oca, jer ih je ona čuvala. Kada Jakov ugleda Rahelu, kćer Labana, brata svoje majke, i ovce Labana, brata svoje majke, pristupi Jakov, otkotrlja kamen s otvora na zdencu i napoji stado brata svoje majke Labana. I poljubi Jakov Rahelu, pa digne glas i zaplaka. I reče Jakov Raheli da je on brat njezina oca i da je Rebekin sin. I otrča ona, te reče to svome ocu. Kada je Laban čuo vijest o Jakovu, sinu svoje sestre, potrča mu u susret, zagrli ga, izljubi i odvede ga svojoj kući. I ispripovjeda on sve Labanu. I reče mu Laban: uistinu ti si moja kost i moje meso. I ostade on s njim mjesec dana. I reče Laban Jakovu: zar ćeš mi zbog toga što si mi brat ni za što služiti? Reci mi, što će ti biti plaća? A Laban je imao 2 kćeri. Starijoj bijaše ime Lea, a mlađoj Rahela. Lea bijaše slabih očiju, a Rahela bijaše prekrasna i ljupka. A Jakov je volio Rahelu i reče: služit ću ti 7 godina za tvoju mlađu kćer Rahelu. Laban odvrati: bolje da je dam tebi, nego li da je dajem nekom drugom, ostani sa mnom. I služio je Jakov 7 godina za Rahelu, no zbog ljubavi prema njoj učiniše mu se one kao nekoliko dana. I reče Jakov Labanu: daj mi moju ženu, da mogu ući k njoj, jer su se moji dani navršili. I okupi Laban sve ljude iz onoga mjesta i priredi gozbu. I uze on navečer svoju kćer Leu i dovede mu nju, i uđe on k njoj. I dade Laban svojoj kćeri Leji za sluškinju svoju sluškinju Zilpu. A ujutro, gle, ono bijaše Lea. I reče on Labanu: što si mi to učinio? Nisam li ti služio za Rahelu? Zašto si me prevario? I reče Laban: ne radi se u našoj zemlji tako da se mlađu daje prije prvorođene. Dovrši s njom ovu sedmicu i daćemo ti i onu za drugih 7 godina, što ćeš mi još služiti. I učini Jakov tako, te dovrši tu sedmicu s njom, i dade mu on za ženu i svoju kćer Rahelu. I dade Laban svoje kćeri Raheli za sluškinju svoju sluškinju Bilhu. I uđe Jakov i k Raheli. No Rahelu je volio više nego li Leu, i tako mu je služio još 7 godina. A kada gospodin vidje da se Leu mrzi, on joj otvori maternicu, a Rahela bijaše neplodna. I zače Lea i rodi sina, i dade mu ime Ruben,
jer reče, Gospodin je zacijelo pogledao na moju nevolju, stoga će me sada još moj muž voljeti. I zače ona ponovno te rodi sina i reče, Gospodin je čuo da me se mrzi, stoga mi je dao i ovoga sina. I dade mu ime Šimun. I opet zače i rodi sina i reče, sada će mi se moj muž pridružiti, jer mu rodih 3 sina. Stoga je on nazvan imenom Levi. I ponovno zače ona i rodi sina i reče, sada ću hvaliti Gospodina. Stoga ga nazva imenom Juda i prestade rađati. Poglavlje 30. A kada Rahela vidje da ona Jakovu ne rađa djecu, poče Rahela zavidjeti svoje sestri i reče ona Jakovu, daj mi djecu ili ću umrijeti. Razljuti se Jakov na Rahelu i reče, zar sam ja umjesto Boga koji ti je uskratio plod utrobe? I reče ona, evo moje sluškinje Bilhe, uđi k njoj i ona će roditi na mojim koljenima, da i ja imam djecu po njoj. I dade mu za ženu svoju sluškinju Bilhu i uđe Jakov k njoj i zače Bilha te rodi Jakovu sina. I reče Rahela, Bog mi je sudio, no čuo je moj glas i dao mi sina. Stoga mu dade ime Dan. Rahelina sluškinja Bilha ponovno zače i rodi Jakovu drugoga sina. I reče Rahela, žestoko sam se hrvala sa svojom sestrom i nadvladala, i nazva ga Naftali. Kada Lea vidje da je prestala rađati, uze ona svoju sluškinju Zilpu i dade je za ženu Jakovu. I Zilpa, Lejina sluškinja, rodi Jakovu sina. I reče Lea, mnoštvo dolazi. I nazva ga Gad. I Zilpa, Lejina sluškinja, rodi Jakovu drugoga sina. I reče Lea, sretna li sam, jer kćeri će me zvati blagoslovljenom, i nazva ga Ašer. U dane pšenične žetve iziđe Ruben i nađe u polju mandragore te ih donese svojoj majci Leji. Tada Rahela reče Leji, daj mi molim te od mandragora tvoga sina. Ona joj odgovori, zar ti je malo to što si mi uzela muža, pa mi hoćeš uzeti mandragore moga sina? I reče Rahela, neka zato noćas legne s tobom za mandragore tvoga sina. Uvečer je Jakov dolazio s polja, a Lea mu iziđe u susret i reče, trebaš doći k meni, jer sam te unajmila s mandragorama moga sina. I legne on s njom te noći. Bog usliša Leu i ona zače, te rodi Jakovu 5. sina. I reče Lea, Bog mi je dao plaću zato što sam svoju sluškinju dala svome mužu i nazva ga Isakar. Zatim Lea ponovno zače te rodi Jakovu 6. sina. I reče Lea, Bog me obdario dobrim mirazom. Sada će moj muž živjeti sa mnom, jer sam mu rodila 6 sinova. I nazva ga Zebulun. Poslije rodi kćer i nazva je Dina. I sjeti se Bog Rahele. I usliša je Bog i otvorio je maternicu. I ona zače te rodi sina i reče, Bog je uklonio moju sramotu. I nazva ga Josip, te reče, pridodat će mi Gospodin drugoga sina. Kada je Rahela rodila sina, Jakov reče Labanu, otpusti me da odem u svoje mjesto, u svoju zemlju. Daj mi moje žene i moju djecu za koje sam ti služio i pusti me da odem, jer znaš moju službu koju sam ti izvršio. I reče mu Laban, molim te, ako sam našao naklonost u tvojim očima, ostani, jer sam iskusio da me zbog tebe Gospodin blagoslivlja. I doda, odredi mi svoju plaću i daću ti je. On mu odvrati, ti znaš kako sam te služio i kako je tvoje stoci bilo sa mnom. Jer malo je bilo ono što si imao prije nego li sam ja došao, a sada se uvelike umnožilo. I Gospodin te od moga dolaska blagoslovio. No kada ću se ja pobrinuti i za svoj dom? I reče on, što da ti dam? A Jakov odvrati, nemoj mi ništa davati. Ako mi učiniš ovo, ponovno ću napasati i čuvati tvoje stado.
Proći ću danas kroz sve tvoje stado i izdvojiti iz njega svu šarenu i pjegavu stoku, i sve garave među ovcama, i sve šarene ili pjegave među kozama. Neka od takvih bude moja najamnina. Ovako će moja pravednost svjedočiti za mene, kada dođe vrijeme da moja najamnina dođe pred tvoje lice. Svaka ona koja među kozama ne bude šarena ili pjegava ili garava među ovcama, neka se smatra ukradenom. I reče Laban, evo, neka bude po tvoje riječi. I izdvoji on toga dana prugaste i pjegave jarce i sve šarene i pjegave koze i sve što je na sebi imalo nešto bijelo i sve garave ovce i preda ih u ruke svojim sinovima. I ostavi ih 3 dana hoda između sebe i Jakova, a Jakov je napasao ostatak Labanove stoke. I uze si Jakov mladih zelenih grana od topole i od lijeske i platane i ureza u njih bijele pruge, tako da se vidio bijeli dio koji je na prutovima. Pruče koje je ogulio stavljao je pred stoku u žljebove korita za napajanje kada je stoka dolazila piti, da začne kada dolazi piti. Stoga su se parila uz prutove pa se kotila prugasta, šarena i pjegava stoka. Jakov je izdvajao janjad i lica im okretao prema prugastima i posve garavima u Labanovu stadu, a vlastita je stada držao zasebno i nije ih miješao s Labanovom stokom. Kada god bi se parila snažnija stoka, Jakov bi pruče stavljao u žljebove pred oči te živine, tako da začne među pručem. No kada bi stoka bila slabija, ne bi stavljao. Tako je Labanu pripala slabija, a Jakovu snažnija. Čovjek se silno obogatio i imao je mnogo stoke i sluškinja, i slugu, i deva, i magaraca.